Poštovani gledaoci, dobrodošli u vesti za ponedeljak 15. novembar. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović danas je obišao radove na postavljanju završnog sloja asfalta na putnom pravcu Stara Pazova-Golubinci. Radinović je izrazio zadovoljstvo zbog investicije jer je put rađen 1968. godine, od kada nije bilo većih ulaganja, a sada se radi kompletna rekonstrukcija i izgradnja novog puta. Investitori su javno preduzeće Putevi Srbije i opština Stara Pazova. Vrednost radova je oko 400 miliona dinara. Mehanizacija je na terenu i celih 12 kilometara bi trebalo da bude završeno u narednih 15 dana. U Srbiji se smanjuje broj novoobolelih, ali da je epidemijska situacija i dalje teška, potvrđuje broj preminulih. U posljednja 24 sata registrovano je 3487 slučajeva koronavirusa, od testirana 15764 uzorka. Od posljedica zaraze preminulo je još 57 osoba. Na respiratoru je 266 pacijenata. Beleži se više otpusta nego prijema pacijenata, u pojedinim COVID ambulantama broj prvih pregleda smanjen je za trećinu. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsa Đerlek rekao je da su i COVID propusnice i produženi raspust doprineli smirivanju epidemijske situacije. Na današnji dan imamo 1.215.000 ljudi koji su primili treću dozu, istakao je Đerlek, dodajući da Delta plus soj nije potvrđen u Srbiji. Evropska komisija objavila je danas da je usvojila odluku kojom se priznaju COVID sertifikati izdati u Srbiji i kojom oni postaju ekvivalent Evropske unije digitalnom COVID sertifikatu. A učenici osnovnih i srednjih škola vratili su se nastavi posle jesenjeg raspusta koji je trajao od 8. do 12. novembra. Odluku o produžetku jesenjeg raspusta doneo je krizni štab 4. novembra zbog povećanog broja dece u školskom uzrastu zaraženih koronavirusom. Dodatnih 20 evra pomoći države će prvo biti uplaćena penzionerima, korisnicima socijalne zaštite i osobama koje izdržavaju kazne 7. decembra, dok će 8. i 9. decembra 20 evra dobiti ostali građani, rekao je ministar finansija Siniša Mali. Ministar Mali je rekao da prijava za dodatnih 20 evra počinje danas i da će za tu pomoć moći da se prijave svi građani koji se nisu prijavili za prethodnu pomoć, dok svi koji su dobili po 30 evra u maju i novembru ne moraju da se prijave. Stefanu Subotiću iz Belegiša, kome se naglo pogoršalo zdravstveno stanje, potrebna je nova terapija koja je obećavajuća i koja bi zaista trebala da mu pomogne u nastavku borbe protiv opake bolesti. Stefana u sredu 17. novembra očekuje kontrolni pregled i dogovor oko primanja terapije. Prema informacijama koje je radiotelevizija Stara Pazova dobila od Stefanove tetke, potrebno je sakupiti još oko 30.000 evra, odnosno 22.000 SMS poruka. Zato pošaljite poruku 360 na 30 30. Osnovna škola Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove dobila je danas donaciju od Kancelarije za dijasporu Slovaka i Slovačke u vidu 4 računara, čime će unaprediti kvalitet nastave informatike u ovoj ustanovi. Ovaj projekat je napisan u septembru ove godine, a Kancelarija, koja uvek izlazi u susret, odobrila je projekat i već danas su se računari našli ispred đaka ove škole. Pored računara, škola je dobila i profesionalni skupoceni fotoaparat kojim se svakodnevno beleže fotografije kako nastave, tako vanškolskih aktivnosti učenika. Za utorak 16. novembar 2021. godine planirani su radovi na elektromreži u Staroj Pazovi i to u sledećim ulicama: Pere Ninkovića od ulice Vuka Karadžića do Branka Radičevića u periodu od 9 do 13.30. Bez struje takođe u Staroj Pazovi sutra u vremenu od 9 do 10.30 ostaju ulica Svetosavska, neparna strana od broja 75 do kraja, zatim ulica Vuka Karadžića, neparna strana od početka pa do kraja,
ulica Vuka Karadžića parna strana od početka do broja 90, doktora Georgija Mihajlovića, zatim ulica Branka Radičevića od brojeva 125 i 134 pa do kraja, ulica Radnička, Grmečka, Poljska, Desanke Maksimović, Mihajla Pupina, Drinska, ulica Goranska, Dunavska, Žarka Zrenjanina od brojeva 43 i 44 pa do kraja, zatim ulica Podunavskih, Partizanski odred od Vuka Karadžića do Branka Radičevića i potrošači u ulici Zanatlijskoj. U Staroj Pazovi sutra počinje novi festival Pazovački pozorišni dan i festival koji okuplja 10 gradova i opština iz Srbije, među kojima je i Stara Pazova, a Centar za kulturu je inicijator događaja pokrenuto sa ciljem razmene predstava u sredinama gde su aktivna pozorišta. Nulti festival će u 20 časova otvoriti komad Sve o ženama amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ira iz Nove Pazove. U sredu će nastupiti pozorište iz Smedereva sa predstavom Dr. Šuster, u četvrtak je na programu Bajka o pozorištu, predstava iz Uba, u petak iz Jagodine dolazi komad Opet plače, ali sad od sreće, u subotu Majstori majstori, pozorište iz Požarevca, a festival će zatvoriti pozorišni stvaraoci iz Smederevske Palanke sa komadom Šta je sobar video. Ulaznice po predstavi koštaju 200 dinara, a može se kupiti i komplet u iznosu od 800 dinara. U okviru 7. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sa 3-0 savladale su gostima ekipu Kleka po setovima 25-19, 25-14 i 25-14. Najefikasnija u ekipi Jedinstva je bila Branka Tica sa 19 poena. Jedinstvo će u subotu 20. novembra dočekati ekipu Inđije u okviru 8. kola Superlige Srbije. U 14. kolu Srpske lige Vojvodina Jedinstvo je u Staroj Pazovi poraženo od Tise i Zadorjana sa 1:2. Omladinac je na svom terenu u Novim Banovcima pobedio Tekstilac iz Odžaka 2:1, dok je Feniks 1995, Hajduk 1912 u Kuli rezultatom 1:2. Feniks 1995 je prvi na tabeli, Omladinac je četvrti, a Jedinstvo 12. Dunav je u Starim Banovcima u 14. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug izgubio od Novog Sada 0:2. Podunavac je u Velegišu savladao ekipu Sloge iz Erdevika 1:0, dok je Radnički iz Nove Pazove u Šidu izgubio od Radničkog sa 1:0. Podunavac je 9. Radnički je 13. a Dunav poslednji 16. na tabeli. Fudbaleri Jadrana u 14. kolu Sremske lige izgubili su u Vitojevcima od fudbalera Partizana 3:1, a Sremac iz Vojke je u Vognju pobedio Slogu 2:4. Jadran je 4., a Sremac 9. na tabeli. Rukometašice Železničara vratile su se iz Nove Pazove sa 2 osvojena boda pošto su rutinski savladale ekipu Mladosti Nova Pazova. Gošće su tokom celog susreta vodile, u drugom poluvremenu imale su i 12 golova prednosti, da bi na kraju zasluženo slavile sa 36-27. Za igračicu utakmice proglašena je golman Jovana Vasiljković, koja je svoju mrežu sačuvala 15 puta. Najefikasnija u ekipi Železničara bila je Dunja Tabak sa 9 pogodaka, dok se u domaćem sastavu izdvojila Isidora Bogunović sa 6. Na kraju vesti i vremenska prognoza. U utorak i sredu u većem delu zemlje pretežno sunčano, utorak i vetrovito sa umerenim i jakim vetrom. U četvrtak i u ostalim krajevima na oblačenje mestimično sa kišom. Sutra najniža temperatura od 1 do 7 stepenija, maksimalna dnevna od 8 do 12. Pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.